Srpska ekonomija se oporavlja iz recesije, ali su pred njom i dalje veliki izazovi, a sada je najvažnije da se smanji fiskalni deficit. U ovom trenutku glavni cilj je da se javni dug stavi pod kontrolu, tako da sada slede 2 do 3 godine smanjivanja fiskalnog deficita, pa bi od 2016. godine moglo da se očekuje stabilizacija i početak rasta životnog standarda. U polugodišnjem izveštaju Međunarodnog monetarnog fonda stoji da je u Srbiji došlo do snažnog rasta izvoza autoindustrije i da inflacija jenjava, ali se upozorava na visoku nezaposlenost. Srbija prema proceni fonda ove godine ima stopu rasta bruto domaćeg proizvoda od 2% i tako će biti narednih nekoliko godina, ali bi boljitak, kako se navodi u narednom periodu, trebalo da se oseti jer se očekuje povećanje bruto društvenog proizvoda sa 6 na 8.000 dolara po stanovniku. Procene Međunarodnog monetarnog fonda kažu da bi inflacija ove godine mogla biti oko 4%, a da bi u daljem srednjoročnom periodu pala na 3,5%. Tri oblasti koje Srbiji kao investicioni destinaciji značajno smanjuju atraktivnost su izdavanje građevinskih dozvola, izvršenje ugovora i plaćanje poreza. Sporo sprovođenje reformi u tim oblastima uticaće na to da značajniji skok na Doing Business listi Svetske banke naša zemlja neće moći da ostvari pre izveštaja za 2016. godinu, što bi moglo da se odrazi i na priliv ulaganja. Pravna sigurnost jedna je od oblasti koju investitori najpre razmatraju pri donošenju odluke o investiranju i zato je neophodno da se u predstojećoj reformi pravosuđa posebna pažnja obrati na postupke koji se odnose na privredu i privredno pravo. Veoma nisko na listi Svetske banke naša zemlja stoji u oblasti plaćanja poreza. Najnižu poziciju na Doing Business listi naša zemlja i dalje ima u oblasti izdavanja građevinskih dozvola. Balkan Security Network nudi pomoć onima koji imaju ideje i hrabrost da se upuste u utakmicu na evropskom terenu, da uzmu sredstva koja su za njih namenjena i upozorava da nikada nismo bili u boljoj poziciji i da ponuda novca nikada nije bila veća. Treba je samo iskoristiti. Nalazimo se u jednom, zaista može se reći, istorijskom trenutku za Europsku uniju sa jedne strane, zato što nikada do sada Europska unija nije stavila na raspolaganje kroz grant šeme, dakle za bespovratne donacije, toliku količinu novca organizacijama, a sa druge strane, što se Srbije tiče, mi do sada u procesu pridruženja Europskoj uniji nismo mogli da koristimo sve nove instrumente, dakle otvaraju se mnogo nova vrata. Većina ovih programa je nova i za Europsku uniju i za Srbiju, tako da važi neka malo izmenjena pravila, naravno, opet moram da kažem ovako neke malo kritičke strane, jeli? Naše organizacije u jednoj dobroj meri nisu informisane o tome koje su im sve nove prilike na raspolaganju. Zbog toga je BSN pripremio čitavu seriju infosesija, treninga kojima se organizacije informišu o dostupnim bespovratnim donacijama. Već od sredine novembra dolaze najeminentniji eksperti Evropske unije koji dolaze da pomognu high potentials firmama. Najveći prostor koji se do sada otvara, koji do sada nije bio na raspolaganjima, to je u stvari pomoć privredi. Mi do sada nismo imali ovoliko sredstava na raspolaganju koje danas imamo, koje može privreda direktno da koristi. Takođe, nužno je pomenuti, znači, poljoprivredu kao jedan od posebnih segmenata, znači, BSN trenutno je i angažovan kao partner jednog od najvećih projekata u Evropi, koji ima za cilj da se unapredi inovativnost i konkurentnost poljoprivrednog sektora, dakle agrofood sektora, znači i hrane, od semena do tanjira, što bi rekli. Tako da u tom kontekstu možemo u velikoj meri da pomognemo organizacijama iz poljoprivrede. Veliki prostor ukazuje se i firmama iz oblasti ICT sektora i malim i srednjim preduzećima, čak 20% ukupnih sredstava. Do sada je na ovaj način finansirano mnogo projekata, ali ni izbliza dovoljno, niti koliko je bilo moguće. Na primer, 93% naučnih organizacija nije iskoristilo sredstva koje su mogli. U poslednjoj evaluaciji o iskorišćenju sredstava iz evropskih fondova od 2007. do 2012. godine, kao glavni aplikanti smo iskoristili samo 60 miliona eura. Čak 80% privrede i ne zna koji su im fondovi namenjeni. Samo jedan od najznačajnijih programa, najvećih, koji vodi ka inovacijama i ka jačanju konkurentnosti inovacija, pre svega, znači, privrede, ima budžet preko 70 milijardi eura i počinje od 2014.
Besen ima već poslednjih nekih 6-7 meseci sva dokumenti, predstojeći konkurse, mi redovno se trudimo da informišemo ljudi da se na vreme pripreme, jer organizacije u Evropi su već uveliko krenule sa pripremama, sklapaju konzorcijume. Dakle, gornja granica koliko mi možemo da iskoristimo novce iz ovog fonda, recimo, ne postoji. Zavisi od kvaliteta naših projekata i zavisi od inicijative organizacija koje krenu ka razvoju predloga projekata pravovremeno, naravno i u skladu sa standardima kvaliteta, novim standardima koje su sad postavila Evropska komisija. Problem je i u nedovoljnom broju eksperata koji znaju da pišu projekte na evropski konkurentan način, ali pomoć nudi BSN. Moja uloga ukratko se svodi na to da pomognem potencijalnim organizacijama i pojedincima da nađu adekvatan izvor finansiranja, da skrate vreme, da ne gube vreme tražeći veliki broj različitih programa, podprograma, konkursa. Takođe da vide da li je ovo uopšte adekvatan izvor finansiranja za finansiranje njihovih projekata. Dakle, nije za sve ovo idealan način da dođu do nekih finansijskih sredstava, ali ako utvrdimo da postoje realne mogućnosti, onda je neki naš zadatak da vidimo koji bi to bili konkretni instrumenti i načini kako da utvrdimo, dakle, koje bi bile procedure, koja pravila i sl. Generalno, postoje realne mogućnosti za veliki broj naših organizacija i na kraju krajeva organizacije iz Srbije imaju već iskustvo iskorišćenja velikog broja instrumenta koji su nam do sada bili na raspolaganju. Nažalost, nismo sve koristili. U tom smislu želeo bih da ohrabrim pojedince i organizacije iz Srbije da uzmu učešće na našem treningu koje organizujemo od sredine novembra u prostorijama SE Offices u poslovnom centru Ušće, da ne samo dođu do informacija o EU fondovima i programima, već da razvijaju svoje projektne ideje pod mentorstvom vrhunskih stručnjaka iz svojih oblasti iz Evropske unije, koji će im pomoći da na kraju treninga izađu, ako ne sa celim predlogom projekta, ono sa jednim delom predlogom projekta, a da za onaj drugi deo koji nemaju, barem znaju kako da ga realizuju. Najpoznatiji realizovani programi u oblasti obrazovanja su Tempus, Erasmus Mundus i Lifelong Learning, a u poslednjih 7 godina osim IPA fondova povukli smo 84 miliona eura koje su dobile 65 organizacija iz oblasti kulture, 240 projekata za mlade i 214 projekata iz nauke. Upravo zato i počinjemo sa European Funding Academy, znači akademijom, drugim rečima, to je najviši nivo edukacije i treninga u Srbiji koji postoje i u regionu, ako ćemo da pogledamo realno, od 16. novembra za one ljudi koji imaju kvalitetne inicijative i kvalitetne predloge projekata, da probamo na vreme da pripremimo njihove predloge projekata na onom nivou kvaliteta koji je neophodan da bi dobili finansiranje. Izvesno je da postoje velike šanse za one koji su spremni da odvoje dovoljno vremena i da ulože napora da pripreme kvalitetne projekte, izvesno je da postoje šanse da uspeju. Izmene zakona o finansiranju lokalne samouprave prebacile su teret reformi na gradove i opštine koje su u uslovima krize javnih finansija bili prinuđeni da taj teret preusmere na najveće i najproduktivnije kompanije u svojim sredinama. Zbog toga ne čudi što rastu nameti prema privredi. Prosečna firmarina za proizvodno preduzeće povećana je u ovoj godini sa 55 na 81 hiljadu dinara, odnosno za 46%, pokazuje analiza kalkulatora troškova poslovanja NALED-a. S druge strane, firmarina za banke pala je 5%. Prisutna je velika bojazan da će kompanije sa povećanim opterećenjem naći način da promene način poslovanja i da umesto rada preko svojih prodavnica počnu da koriste dilersko-partnerski princip prodaje. To bi dodatno ugrozilo prihode opština jer česte promene iznosa taksi vode ka nestabilnosti i nepredvidivosti poslovnog okruženja u Srbiji. NALED smatra da je u tom smislu potrebna pomoć države, gradovima i opštinama najpre kroz promenu regulative koja bi im omogućila veće nadležnosti i priliku da same grade svoju atraktivnost za investitore i privlače ulaganja. Do rasta komunalne naknade za isticanje firme došlo je uprkos ograničavanju maksimalnog nivoa od 2 do 10 prosečnih zarada.
To sugeriše da za pojedine delatnosti ovaj namet nije u prethodnom periodu naplaćivan u visokim iznosima, tako da je na uspostavljeni limit otvorio prostor za rast. Ukoliko se uzme u obzir karakter firmarine kao takse, bilo bi očekivano da visina bude primarno određena atraktivnošću lokacije, ali to zapravo nije slučaj, već je odlučujući faktor delatnost preduzeća, a sledi veličina kompanije. Zato najveću firmarinu plaćaju preduzeća iz oblasti finansijskih usluga, telekomunikacija, prerade naftnih derivata, prevashodno jer su to delatnosti sa najvećom dobiti. Primećeno je da postoji velika razlika u visini firmarine, tako da između opština, tako i između preduzeća i različitih delatnosti u okviru iste opštine. Pojedine opštine odlučile su se za niže iznose i tako ojačale svoju atraktivnost za investicije. Dodatni problem predstavlja činjenica da firmama nije dovoljno transparentan namet u smislu da se i dalje ne zna njegova namera i nisu vidljivi efekti korišćenja prikupljenih sredstava. Neregularne javne nabavke, neosnovano opraštanje dugova, neracionalno sponzorisanje sportskih klubova slika su pojedinih javnih preduzeća. Većina ličnih karata koje su preduzeća u restrukturiranju dostavila Ministarstvu privrede je nepotpuna, iako su 153 preduzeća u restrukturiranju predala lične karte o poslovanju, većina nije potpuna. Veliki deo javnih preduzeća su monopolisti na tržištima i daju ogroman novac u reklamiranje. To su često ugovori sa medijskim kućama, sa restoranima za hranu i za sponzorisanje. Ovih podataka nema u izveštajima o poslovanju, zato je Ministarstvo privrede od državnih preduzeća i tražilo lične karte. Što se tiče preduzeća koje država drži u životu, kada u ministarstvu budu stigle potpune lične karte, prema najavi resornog ministra, sa njihovim rukovodiocima će biti napravljen plan za rešenje problema i bit će pripremljena za privatizaciju. Povodom 10 godina uspešnog poslovanja u Srbiji, kompanija Viner štetiš osiguranje poklonila je tokom prethodne 2 nedelje Požarevcu, Kruševcu, Vršcu, Užicu, Nišu i Novom Sadu po 10 mladih stabala u znak zahvalnosti sugrađanima za dosadašnju saradnju. Stabla su deo akcije 100 stabala za 10 godina koju kompanija sprovodi u 10 gradova tokom oktobra i novembra. Po 10 sadnica biće posađeno i u Beogradu, Rumi, Šapcu i Subotici. Kompanija Viner štetiš osiguranje od početka svog rada brine o okruženju i usmerava pažnju na zdravlje, prvenstveno kroz brigu o deci i ulaganje u sport kao način za poboljšanje zdravlja. Ovom prilikom kompanija želi da doprinese i zdravijem vazduhu i lepšem prirodnom okruženju, ali i da ostavi nešto za budućnost. Nedavno su Inženjerska komora Srbije i grad Beč uz podršku Urbanističkog zavoda Beograda predstavili gostujuću izložbu Young Viennese Architects 3 kao mladi bečki arhitekti u Beogradskom Mixer House-u. Izložba Jova 3 prezentuje projekte 12 arhitektonskih biroa iz Beča. Koncept Jove je putujuća izložba koja se predstavlja u raznim evropskim gradovima na kojoj mogu da izlažu svi bečki arhitekti do 45 godina starosti sa najmanje jednim realizovanim projektom u Beču. Jova je do sada organizovana 3 puta, a na javni poziv putem interneta koji oglašava grad Beč svaki put se javilo oko 40 biroa, a izabrano je 12 najboljih. Prezentovani projekti sežu od futurističkog sajamskog paviljona za svetsku izložbu preko uređenja fasada sve do inovativnog koncepta obdaništa, od akcija sa kulturnim i socijalnim aspektima preko ponovne upotrebe objekata do savremene arhitekture u otvorenom prostoru. Beč je poznat po arhitekturi koju marljivo čuva, ali baš zbog toga grad smatra i svojom obavezom da podržava mlade arhitekte i da organizuje izložbe i projekte. Jova ne znači da će projekti i biti realizovani, ali je promocija stečena na ovaj način putem izložbe i kataloga mladim arhitektama veoma dragocena. Kao predstavnik gradske uprave Beča koja brine o njegovom izgledu, smatram da ne treba samo da gledamo u prošlost, već da treba da vodimo računa i o budućnosti arhitekture i o njenom kvalitetu. I zato treba više pažnje da polažemo obrazovanju mladih arhitekata, a na ovaj način kasnije i njihovoj afirmaciji. Kada se projekat završi, ne postoji neko posebno praćenje rada mladih arhitekata, ali zajednički rad grada i arhitekata na katalogu i njegove promociji garancija su dugoročne komunikacije, podrške i budućih zajedničkih projekata.
Jelena Olujić, Luka Medić i Đula Mešter, osvajač zlatne olimpijske medalje, otvorili su nedavno u Bačkoj Topoli 3. sezonu sportsko-edukativne akcije Sportski čas Ispravi se, koju još od 2011. godine u školama širom Srbije sprovodi Viner Štetiš osiguranje. Podstaknuto saznanjem da više od polovine osnovaca u zemlji ima neki oblik deformiteta kičme, Viner Štetiš osiguranje i ove godine uz podršku Ministarstva omladine i sporta, Odbojkaškog saveza Srbije i Udruženja odbojkaških klubova prvih liga će oformiti stručne timove koji će uz igru i druženje deliti savete deci o pravilnom rastu i razvoju i promovisati aktivno bavljanje sportom. Ovom akcijom se aktivno uključujemo u preventivu zdravlja školaraca i već 3. godinu zaredom nastavljamo s održavanjem akcije u gradovima širom Srbije. Tokom prethodne 2 sezone obišli smo škole u 23 grada, bili smo u Bačkoj Topoli, u novembru ćemo biti u Rumi, a na proleće idemo u Valjevo, Čačak i Beograd, kako bismo što više mališana usmerili na aktivno bavljanje sportom, rekla je Lela Saković iz Viner Štetiš osiguranja. Opštine Bujanovac i Stara Pazova najbliže su sticanju regionalnog sertifikata, da su razvile povoljno poslovno okruženje i da nude jednake uslove postojećoj privredi i potencijalnim investitorima. Pirot i Ruma su već dobili taj sertifikat. Da li Bujanovac i Stara Pazova ispunjavaju zajednički standard, ocenit će regionalni savet koji čini 5 predstavnika iz 4 zemlje, kao i predstavnika GIZ Otvorenog regionalnog fonda za modernizaciju opštinskih usluga. Svim investitorima koji posmatraju ovaj region kao mesto za ulaganje, regionalni sertifikat predstavljaće garanciju predvidivosti poslovnog ambijenta. Kriterijumi koje je potrebno da ispuni lokalna samouprava kako bi stekla regionalni sertifikat između ostalih su postojanje strategije lokalnog razvoja, adekvatna infrastruktura i pouzdane komunalne usluge, postojanje stalnog privrednog saveta, efikasan sistem za izdavanje građevinskih dozvola, transparentna poreska politika i politika naplate taksi, postojanje baza podataka neophodnih postojećoj privredi i potencijalnim investitorima, kao i korišćenje elektronske komunikacije. Proslava 200 godina bratstva ili trajanja prezimena Bačevića priča je o porodici, potomstvu, ljubavi i čuvanju korena za koju zbog onoga što ostavlja budućnosti nećete pomisliti da joj nije mesto u ovoj emisiji. Krajem jula ove godine redovan gost ove emisije koji često analizira privredni ambijent, vikend i mnogo više od toga posvetio je familiji, porodici, tradiciji i bratstvu. Radi okupljanja i obeležavanja 200 godina postojanja prezimena Bačević, u Nikšiću je održana svečana akademija gde su osim članova bratstva bile i zvanice iz kulturnog i javnog života i episkop Budimljansko-Nikšićki Joanikije. Tim povodom upriličena je izložba fotografija i dokumenata. Hrabrost i odlučnost, slava naših predaka, a naročito sudbina našeg rodočelnika Baća je ono što nas je primoralo da u ovoj godini obeležimo 200-godišnjicu bratstva. Kakva su to vremena bila i ko će sve obeležiti 200 godina trajanja u ovoj godini, podsjetit ću vas pominjanjem samo nekih velikih velikana i događaja iz te 1813. godine. Počet ću sa najvećim među njima. Crna Gora i Srbija i svi Srbi širom sveta će ove godine proslaviti 200 godina Njegoša. Nije moguće proceniti kakva bi to siromaštvo u kulturi srpskog naroda bilo da se nije taj velikan rodio te 1813. godine. Ove godine je također godišnjica rođenja jednog velikog italijanskog kompozitora, Giuseppe Verdija, koga će slaviti također čitav svet, naravno i Srbi i Crnogorci. Pre 200 godina rođen je nemački kompozitor Wagner. 13. augusta 1813. godine se pojavile prve srpske novine u Beču, pokrenuo ih je Dimitrije Davidović. Pre 200 godina došlo je do ujedinjenja Crne Gore i Boke. U tom trenutku i u tom periodu grad Nikšić, današnji i ondašnji Banjani, nisu pripadali oslobođenoj teritoriji Crne Gore. Na kraju godini u kojoj se navršava 200 godina pogibija našeg rodočelnika Baća, te iste godine na istoku Srbije gine i legendarni srpski ili negotinsko-krajinski junak Hajduk Veljko Petrović. Nećete mi zameriti, dragi prijatelji, što ću reći da nas istorija slavnih predaka
obavezala da njihovo ime negujemo, čuvamo kao zenicu oka, te i zbog toga obeležavamo ovaj jubilej. O Krvavom Božiću u Banjanima govorili su i akademici. Osvrnut ću se prvo na istinu o tome događaju. Izvjesno, kao što znamenti Bačevićini jesu u istorijskoj literaturi dobili odgovarajuće mjesto koje im po ulozi značaju legitimno pripada, tako i ovaj događaj nije ni izdaleka prikazan i vrednovan s obzirom kakve realne i simbolične implikacije imao kroz protekla 2 vijeka. Iz tog junačkog jata moram izdvojiti 3 viteza Vojvode Bačovići, baš tako se naziva knjiga posvećena vojvodama Jovanu, Maksimu i Simu. Znam i 4. vojvodu, vidim da je dobio svoje mjesto na izložbi koja prati ovo zborovanje. Osim svečane akademije u selu Banjani održan je i sabor na Vučijem dolu, gde se pre 137 godina odigrala Vučedolska bitka. Kako veliki događaj ne prolaze bez poklona, porodica Bačević darivala je veliko zvono za crkvu na groblju u Klenku blizu Nikšića. Drugu godinu zaredom Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj istražila je zadovoljstvo životom u državama razvijenog sveta. OECD je merila nivo zadovoljstva u 11 različitih kategorija koje uključuju obrazovanje, zdravlje i zaposlenost, dok su opšte zadovoljstvo svojim životom građani pojedinih zemalja mogli označiti brojevima na lestvici od 1 do 10. Danska tako ima visoku zaposlenost oko 73% građana i nizak procenat zaposlenih koji rade preko vremena. Norveška je finansijski najsigurnija, građani spadaju među najzdravije nacije. U Holandiji samo 0,68% zaposlenih radi duže od 50 sati nedeljno, a zaposlenost u Švajcarskoj je čak 80%. Očekivana životna dob 82,6 godina. Finansijska sigurnost jedan je od glavnih faktora zbog kojeg su Austrijanci zadovoljni. Očekivana životna dob Izraelaca je 81,7 godina, a nivo zadovoljstva u Izraelu je veoma visok. Građani Finske vole slobodno vreme i do okolici posvećuju u prosjeku 14,9 sati dnevno. Australija spada među najzdravije nacije, a čak 88% građana Kanade ima najmanje diplomu srednje škole.